Evo ljudi, prvi put sa kanala Prva ruka da ćemo nešto pokušati snimiti, neku vrstu reportaže ili vloga ili kako to već nazvati. Pošto danas krećemo na takmičenje u UB, državno prvenstvo Srbije. Danas je petak, trenutno je 12 sati. Bićemo tamo 3 dana pa ćemo evo da malo snimimo, da pokažemo kako to sve izgleda. Osjetili smo malo potrebu da to ne možemo baš dočarati preko Instagrama i kratkih klipova o čemu se tu sve radi i kako to sve izgleda, pa ćemo malo i na ovaj način pokušati da vam približimo. I situacija je ta da nas ide 5 iz Banja Luke i Ljubo i Saša iz Bijeljine, s tim da se Ljubo, naš šampion, neće takmičiti ovo prvenstvo, još uvijek nije zaliječio svoju povredu. Plan je sljedeći, sad je petak, 12 sati, putujemo za Srbiju, u 6 sati je vaga, onda sutra, znači subota i nedelja je takmičenje. Subota je desna ruka, a nedelja je lijeva ruka. Tako da vidjet ćete kako je to sad sve zanimljivo, taj proces. Stižemo tamo, raspremamo se, važemo se, poslije vage naravno ide klopa. Neki od nas su spuštali kile zadnjih par dana, neki nisu morali, tako da bit će svega. Evo nam vozila spremno za putovanje. Jel može ovo stići do Uba? Kako ne može, sati su 20 km. To. Evo ekipe, spremna je, gdje je Ogiša? To. Šta je to? Evo, sad je trenutno 1:15, krećemo za Ub, ali smo nešto zaboravili. Sad ćemo ići dalje. Šta? I zbog ovog mi moramo gup pola sata na vožnju. Smjerov. Gdje su ovo meso i čačkavaj. A mi što ne smijemo jesti ni do 6 sati nas. Ja sam teškaš. I šta? Gaz dalje. Sviđeš ti kad ja... Alo, momci? Trenere, vidite šta umem, trenere. Možda će čak on biti, brate, okej s tim, ali ti, brate, u gripu, bukvalno u gripu pokušavaš, brate, što više, loadovat, ne smiješ baš pomjerati to da ono... A malo, više ovo. Evo, šampiona ulazi na vrata ovdje da vidi jesmo spremni, Evo ko jači. Šta je? Evo, kratka pauza u Bijeljini je bila. I nastavljamo na vaganje. Evo ga, stižemo u Ub, lagano ekipa stiže. Evo ovdje se održava vaganje. Idemo sad, imamo ko će pasti vagu, ko će proći. Momci spremni za vaganja, da. Vaganje u toku. Neki su pali, neki su prošli, ovi momci su ovdje prošli vagu. Evo ide Deo na vaganje, pa će Marko i svi smo se izvagali za večeras. Sutra će Saša doći. Kavrlo? 190 broj sutra. Koji broj? 189. Evo nas i pred smještajem u Ubu, momci su već gore ušli u sobu. Malo čudan smještaj. Jedini koji su mogli naći 15 dana pred takmičenje, što je malo začuđavajuće, što se kaže za Srbiju, za neko mjesto ovako malo. Međutim, u tom jest poenta što jako malo mjesta, dolazi preko 300 takmičara ovdje i smještaj smo prilično zauzeti. Mi smo dobili ovaj koji je bio u suštini jedina opcija na bookingu. Momci su prošli vagu, da vidimo šta radi trenutno. Momci svi su prošli vagu, a? Svi. Ja, bože. Ja sam se morao skidati Osim kamermana, brate. Kamerman nije baš prošao, ali dobro je. Kamerman je u plus. Šta ćemo, idemo malo ganjati nešto jest, pit. Anja, žene. Deo, gdje je Deo živ? Ja sam za da idem. Ovo je sa mnom, brate. Deo, brate, šta reći? Ajde, muda. Jebo, snima to.
Ko nam igra? Evo, ovo je sad nagrada za padanje vage. Ovdje malo da sjedimo u ovoj poznatoj upskoj kafani koja se zove Upska kapija. Vidimo šta ima ovdje, šta je to? Ćevapi, šta je to? Ovo je, brate, za sutra, punjenje. Punjenje, a? Ima mesa. Daj, vijuški luk. Doping. Po uzoru na Pekita. Po preporuci. Upska kapija, svinjska rješalca. Htio sam izacrt, ali kako previše crna priča. Čekaj, da sad pravi, aj sad pravi. Evo malo doručak u apartmanu i to. Momci, ste spremni danas za desnu ruku, a? Kad pojedemo slaninicu. Kad pojedemo ovo malo, to će biti onda profi liga i to. Gledajte šta se ovdje ima. Malo kolača, malo suvog mesa, malo slaninice i tako. Za pola sata kreće ceremonija. U suštini imamo 6 takmičara. Biće jako teška konkurencija. Mi smo tu relativno novi. Prošle godine smo više bili u amaterskim kategorijama. To je tako pravilo u ovom sportu. Međutim, sad smo prijavili par tih seniorskih da vidimo kako će naši momci da se provedu u tim kategorijama. Zanimljiva je stvar što Ognjen, on je u kategoriji do 110 kg seniori. Jako tešku konkurenciju ima, znači ako uspije uzeti medalju, to će biti jako veliki uspjeh za naš klub. Gavrilo ima, on je u kategoriji juniori, 90 plus do 23 godine i on ima isto mnogo težak zadatak. Dva reprezentativca Srbije su u njegovoj kategoriji. Isto pitanje šta će biti, da li će uspjeti uzeti ikakvu medalju, ne znamo. Marko Jović, on je u kategoriji 75 kg seniori. Prošle godine je bio u amaterima, sad smo ga prebacili u seniore, znači u profiće. Isto, momci, konkurencija koji su više puta osvajali. Mali Deo, on je isto u kategoriji 18 godina do 80 kg. On ima, napunio 17, ima oko 70 kg, znači bit će među manjima. Saša Koprivca je prijavio, to je momak iz Bijeljne, on je prošle godine osvojio 90 kg kategoriju. On je ove godine prijavio 110 plus umjesto Ljube. To će biti najzanimljiviji dio takmičenja, da vidimo kako će se on, koji ima značajno manje kila od tih super teškaša, kako će se provesti. Eto, bit će u svakom slučaju zanimljivo, nadam se da ćemo uspjeti to se pohvatati. Prva ruka. Evo našeg najjačeg Banja Lučanina, ali danas ćemo vidjeti šta će biti, a? Danas... Daj Bože. Daj Bože. Danas, malo prije smo objasnili da je Ogi baš danas na testu teškom. Znači ima bar 10 ljudi tu negdje ili jačih, a? Ide kategorija žene, brate. Sljedeće godine žene, a? Pa štaš, brate? Štaš drugo, ako ne osvojimo ništa, onda moramo promijeniti. Sad, brate, malo Tu. Ne moram spušta kako na Barbora, brate, da će od mene. Pa to, ideš na Barboru Bajčevu, a? Hvala, Barbora, brate. Evo nas ovdje, tu smo pred ovom halom sportova. Komentarisali smo da nam je mnogo ljepši Ub što se tiče organizacije takmičenja nego Trstenik, bez uvrede za Trsteničane. I lakše nam je i doći, bar 2 sata nam je bliže iz Banja Luke. Tako da... u svakom slučaju sve nam se za sad sviđa, jedino još da nešto i osvojimo, da koji vino grabimo. Daj dio nam je, brate, malo.
To će biti dobro, a? Over the edge, feel like I'm Sad nastupa Gavrilo. A? Naš Pulin. all is paid for, all is said and done. Oh, I am restricted. Evo nas ovdje sa ovam inače jedan od najtrofejnijih ljudi u Srbiji što se tiče obaranja ruka. Jedan od najslabiji u svom selu, a najveći u državi. To. Koliko 10, 11, 12, koliko je? 10 Pa puta. ne znam, nija, brate, sam sam sebi više dosadio, kod dinosaurusu i opstaje među ovim novim momčima. 2011. sad je, koja? 26. Da. 15 godina. Ovaj put po 100 kila. Do 100 prvi put. Valja malo kaliti, što da ne. Trenutno stanje na takmičenju bez medalje. Imamo još Sašu Koprivić koji se zagrijava i imamo Ognjena Popovića. Oni su nam kandidati za medalje na desnu ruku, vidimo šta će biti. Burning the bridge that keeps us. I'm here and I'm feeling fearless. Exaggerated, that's what you assume. The story's over now, I must conclude. I am conflicted, watching where I step still. Hanging in the balance, not the life I want to live. I want to take it all, standing tall. Fear I weighed the person you are. Viša, kako se osjećaš kao drugoplasirani u 110? Okej. Ja šta Ljubo, šta ti kažeš, brate? Nema šta, mali opravdu očekivanja. Jel opravdu? Pa to, znači... Sljedeći put kad povjeruje u sebe, Onda će biti broj 1. ali to je za 2 sata. To je za 2 sata, da. Idemo po pekar. Ogi, brate, gdje je ta medalja? Evo je, brate, ovo je sija. Bravo, prva ruka, bravo. Sio, a? Dobro. Idemo se nafilovat sad, znači pripremamo se za 8 sati da Ogiša nešto proba. Kafanske lekcije ovdje se dijele neke. Idemo, a? Uskoro počinje apsolutna kategorija top 16. Đorđe se bori protiv dječaka koji dolazi iz Banja Luke, nastupa za klub Prva ruka, Ognjen Popović. I Nemanja Milanović. 3-4 pozor sad. 3-4 pozor sad. Blagodari. Evo sad je 12 sati, tu sam ispred hotela Nedelja. Danas se radi lijeva ruka, jutro smo odspavali duže, bili smo u nekoj euforiji, juče Ogi osvojio 3. mjesto na desnu ruku. U apsolutnoj kategoriji, drugo mjesto u 110, presrećni smo zbog njega. Evo sad je bila sjednica Saveza Srbije, tu se pričalo o nekim pitanjima vezano za kalendar takmičenja, izvještaje neke o poslovanju prošle godine i tako dalje, nebitno. Uglavnom, danas ide lijeva ruka, ulazimo rasterećeni u takmičarski dan danas. Mi ostali se nismo nešto dobro proslavili, ali što se tiče Ogija, to nam je najbitnije da je on postigao vrhunske rezultate jer najviše trenira od nas i najjači je momak u
Banja Luci sigurno. Tako da, eto, danas šta god osvojimo, dobro će doći, ali idemo rasterećeni. Evo našeg šampiona. Ratko Gavrilović. Kako se osjećaš danas za lijevu? Smijem se. Ja mislim da danas ideš rasterećen. Ma idemo se malo, brate, družiti. Tako je. Sutra imam neki stan, sel, brate. Gledaj da izgubi, Danas čuvam se danas. Gledaj da izgubiš, da idemo ranije kući. Što manje se potrošim sutra, ali jebena šljaka, brate. Dobro. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. Šta je zanimljivo uvijek na ovim takmičenjima, kad prođe regularni dio, onda se radi after pool. Evo sad vidimo, juče sinoć je uzeo Pop, je uzeo našeg Ogija i evo sad su na after poolu da vidimo kako rade. I onda tako svako sa svakim pokuša malo oproba se, vidimo gdje smo. Zato su ova takmičenja, eventi najbitniji za ovaj sport. Kako god vi trenirali kod kuće, dok ne dođete da probate s nekim na relevantnim, onda je problem. Ovdje vidimo da naš Og ima više powera definitivno, ali Pop je sinoć bio iskusniji, nema šta. Legitimna je to pobjeda bila, ali evo, ovo je zanimljivo sad. Jel to? Gotovi smo, evo. Nema šta. Evo nas 5 iz Banja Luke, završili smo sa takmičenjem. 3 medaljice. Gavro i Gavro bronzica na lijevu. Ogiša. Lijeva za pivce, samo rakije. Lijeva je danas za kafice i za... U roamingu lijeva, brate. Da. Eto, sad idemo, pakujemo se u auto i gas. Bijeljna, Banja Luka. Nismo danas na lijevu ništa što se tiče apsolutne postigli, tako da nemamo potrebe čekati 7 sati. Idemo lagano kući. Vlada je postelja, aha, to je sad bilo za vloga, brate. To je za vloga. Ovo je odjava. Daj, aj ti lijeve na rajs. Aj. Znači, gledaj. Znači... Andrija ovako. Gledaj Cuke što gleda, nejasno mu. Ono je moguće. To je to, odjavljujemo se s ovog prvenstva i do sljedećeg. To je to.